veliki problem za Orlove u Belgiji. Fudbalerima Srbije otkazan trening, a meč je pod velikim znakom pitanja. Ovo je pravi razlog. Izabranici Dragana Stojkovića stigli su danas u Brisel, gdje ih sutra očekuje prijateljski meč sa Belgijom. Ipak, prema navodima medija iz Belgije, odigravanje ovog meča je pod velikim znakom pitanja. Problem je nastao zbog obilnih padavina, pa je teren na stadionu Kralj Bodoen u katastrofalnom stanju. Problemima tu nije kraj, pošto su reprezentativci Srbije preskočili i trening pred sutrašnji meč. Razlog je taj što su fudbaleri Srbije na aerodromu na pasoškoj kontroli proveli čak 3 sata, te je na kraju UEFA dala zeleno svjetlo da se otkaže trening.